Ubijen je još jedan Srbin, a reakcija vlasti iz Beograda je negde između potpune nezainteresovanosti i blagonaklonosti. Samo je još ostalo da oni kažu da su Srbi sa Kosova i Metohije sami krivi što ih ubijaju, a krivica se sastoji u tome što postoje. Više od 1000 Srba je od 1999. godine ubijeno na prostoru Kosova i Metohije, nikada nisu pronađeni počinioci bilo kog od tih zločina i mi izražavamo uverenje da nažalost ni oni koji su ubili Savu Mojsilovića neće biti Savu Mojsića, odnosno neće biti pronađeni. Očigledno je da je režim Borisa Tadića i Demokratske stranke, kao i nažalost jedan veći deo opozicionih stranaka, spreman na sve, pa čak i da žrtvuje stotine hiljada ljudi koji žive na Kosovu i Metohiji, da žrtvuje državnu teritoriju samo da bismo postali kandidat za članstvo u Evropsku uniju, odnosno kandidat za ulazak u zajednicu zemalja koje podržavaju ubijanje Srba, koje podržavaju pljačkanje i uništavanje njihove imovine, koje podržavaju pljačkanje i uništavanje duhovnog nasleđa Srbije koje se nalazi na Kosovu i Metohiji. Podsjetiću vas da su nas godinama ubeđivali da su srpski heroji Ratko Mladić i Radovan Karadžić krivci zbog toga što nema evrointegracije, zbog toga što Srbija već nije postala kandidat. Ubeđivali su nas da su oni krivi i za loše ekonomsko stanje u državi, jer, Bože moj, zbog toga što oni nisu uhapšeni, Srbija nema pristup fondovima Evropske unije i zbog toga čak su i računali koliko miliona evra dnevno izgubi Srbije i građani Srbije zbog toga što ova dvojica Srba nisu u Haškom tribunalu. Onoga trenutka kada su oni uhapšeni, došli su novi uslovi, došli su novi krivci, naravno ponovo su krivi Srbi, ovoga puta su krivi Srbi sa prostora Kosova i Metohije, sada su oni navodno ti koji ostatak Srbije, koji centralnu Srbiju drže kao taoce i zbog kojih mi ne možemo u te evrointegracije, a budite sigurni, ukoliko ne daj Bože neka vlast prihvati ovaj nalog Evropske unije i odrekne se Kosova i Metohije, možete biti siguran da će odmah uslediti novi zahtevi, da će onda biti krivi Srbi iz Raške oblasti što postoje, onda će biti krivi Srbi iz Vojvodine što postoje, onda će tražiti odricanje od drugih telova Republike Srbije. Jednostavno svakome normalnom jasno je da tom diktatu i postavljenim novim uslovima iz Evropske unije nema kraja. Što se tiče najavljene skupštinske deklaracije o Kosovu i Metohiji, poslanici Srpske radikalne stranke neće glasati za tu rezoluciju, osim ako budu ispunjena 3 uslova koje ću vam ja sada izdiktirati. Prvi zahtev je momentalno obustavljanje pregovora između Beograda i Prištine pod okriljem Evropske unije. Drugi uslov je poništavanje svih do sada postignutih sporazuma, jer su oni protivustavni, protivzakoniti i vode praktičnom i faktičkom priznavanju nezavisnosti Kosova i Metohije. I treći uslov je otpočinjanje pregovora pod okriljem Ujedinjenih nacija, koji će se voditi u skladu sa Ustavom Republike Srbije, dakle okvir za pregovore mora biti Ustav Republike Srbije i rezolucija Saveta bezbednosti 1244, po kojoj je Kosovo i Metohija sastavni deo Republike Srbije. Srpska radikalna stranka će podneti amandmane kojima će ova 3 uslova ugraditi u tu rezoluciju. Ukoliko oni ne budu prihvaćeni, poslanici Srpske radikalne stranke sigurno neće podržati tu rezoluciju.